Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فاولئك هم الخاسرون واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo počeli u zadnjem našem predavanju sa 29. ajetom kome uzvišeni Allah dželle kaže: "Huvallazi halaka lakum ma fil huvallazi halaka lakum ma fis samawati wal ard." Jel tako? "Huvallazi halaka lakum ma fis samawati jami'an." ما في السماوات هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا sve što je na zemlji. Potom se ka nebesima usmjerio, pa ih kao sedam nebesa uredio, a on je taj koji sve zna. Pa smo govorili o značenju "Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an." I spominjali smo da jedan dio učenjaka kazao da ovaj ajet ukazuje da je osnova kada su u pitanju, znači, kada je u pitanju naslađivanje sa dunjalučkim blagodatima, da je to sve dozvoljeno, tako? Da je to dozvoljeno, osim ono za što postoji dokaz da je zabranjeno, jer je ovdje potvrđeno "Huvallazi halaka lakum ma fil ardi jami'an." On je taj koji je stvorio sve što je na zemlji, sve. Pa jedan put, znači, potvrdio je da sve što je stvoreno, da je stvoreno, znači, radi čovjeka. Pa su te velike blagodati koje je uzvišeni Allah azza wa jalla stvorio u zemlji i na zemlji i u morima dokaz njegove moći i to je dokaz čovjeku, dokaz Allahovog vahdanijeta, njegove jednoće tebareke ve teala. Pa čovjek kako mora biti rob prisilno, nema izbora. Čovjek je rob, htio ili ne htio. Tako treba čovjek da bude rob svojim izborom, pa da se pokori svom gospodaru. I da se ne boji, znači, da će ga njegov gospodar ostaviti na cjedilu, jer ga je stvorio da ga obožava i neće svevišnji stvoritelj tebareke ve teala čovjeka poniziti ni na ovom ni na budućem svijetu, a on njemu pokora. To nije Allahov sunnet, znači, to nije Allahov sunnet na zemlji. Kaže uzvišeni Allah: "Wama anfaqtum min shay'in," a vi sve što izdvojite, sve što udjelite na Allahovom putu, fehuwa yuklifuhu, vohuwa khairu raziqin, to će vam Allah nadoknaditi, a on je najbolji obskrbitelj. On će vam nadoknaditi, znači, sve što date na njegovom putu, fe inna rabbi ganiyun kerim, moj gospodar je u istinu neovisan i plemenit. I došlo je kod Buhari i kod Muslima, došlo je od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna rahmeti sabaqat ghadabi." Moja milost je pretekla moju sržbu. To je uzvišeni Allah zapisao u knjizi koja je kod njega iza Arša. Moja milost je pretekla moju sržbu. Pa uzvišeni Allah uvijek robu daje više nego ono što uzima od njega, ako možemo kazati pod navodnim znacima, odnosno čime ga iskušava. Jer si uvijek više dobio
iskušenja da nabrajaš, nabrojit ćeš ih pet i slomit ćeš se da ih nabrojiš pet, a da brojiš Allahove blagodati, nikada ih ne bi mogao pobrojati. Kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jebne Adem, enfik, unfik alejk, o sine Ademov, daj ti, ja ću tebi davati. Potom kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jedullahi mel'a, la tagiduha nefakatun seha'u lejli wa nehar. Kaže, Allahova ruka je puna. Ne može je umanjiti izdvajanje na Allahovom putu. Sipa i dan i noć. Kaže, pogledajte koliko je Allah dao ljudima, kaže da li poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pogledajte koliko je Allah dao ljudima od kako ih je stvorio. To nije ništa umanjilo njegove moći. Prošle su milioni godina, milione i milione generacija su prošle. Međutim, uzvišeni Allah opskrbljuje sva svoja stvorenja i to nije umanjilo, ama ništa od njegove tebarake o teala moći. Kada bi čovjek htio da navodnjava dunjaluk, mjesto kiše, da samo on vještačkim putem navodnjava svu zemlju na koju kiša pada tokom godine. Znači, to bi toliko koštalo da bi za par godina zemlja ostala pusta bez ičega. A to uzvišeni Allah azza sve održava i opskrbljuje svoje robove, samo je problem u njihovoj pokornosti ili njihovoj nepokornosti. Došlo je u hadisu kod Buhari i kod Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema ni jednog dana u kome osvanu Allahovi robovi, a da dva meleka ne siđu s neba. Fekala ahaduhuma, Allahuma a'ti muntikan khalefa. Jedan od njih kaže, Allahu dragi, daj onome koji daje nadoknadu, nadoknadi mu to. Ojekulul aharu, Allahuma a'ti mumsiken telefa, Allahu dragi, uništi imetak onoga koji ne daje. Pa je od ružnog mišljenja o Allahu da čovjek kada da nešto radi Allaha, da mu je to propalo ili da je to dao, ne vidi to materijalno i tako dalje. Ne, to će ti se vratiti na ovom i na budućem svijetu. Ujutro tako govori. Kaže autor, imam Kurtubi, kaže da to radi i na večer. Kod Buhari i kod Muslima došlo da to radi ujutro. Da tako govori. Međutim, ima rivajet, ima verzija hadisa kod imama Ibn Hibbana, Bustija u njegovom sahihu, koja je vjerodostojna, od Ebu Darda radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo i večer. U drugoj verziji hadisa. Pa je to velika blagodat onima koji daju na Allahovom putu i ne boje se, znači, da će im biti umanjeno, a velika je šteta i propast za one koji uskraćuju i ne udjeljuju. I čovjek daje i kada je u oskudici i kada je u rahatluku, kada je imućan i kada nije imućan. Kaže Esma bintu Abi Bekr, Allahu ta'ala anha, kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao njoj, kaže, daj i nemoj brojati pa da ti bude broja. Daj i nemoj brojati. Piš koliko si dao, gdje si dao, šta si dobro uradio, pa će se i tebi pisati onda tvoje. Djelo za djelo. Nemoj daj, ali nemoj brojati pa da tebi bude brojan. I kaže, nemoj škrtariti pa da tebi bude uskraćeno. Pa da tebi bude šta? Uskraćeno. To je sad uzvišeni Allah uskrati od onoga što ti, od onoga što ti daje. Potom kaže uzvišeni Allah, thumma stava, potom se prema nebu izvisio. Istiva u arapskom jeziku znači izvisivanje iznad nečega.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك kada se izvisite ti i oni koji se s tobom na lađu, to jeste na palube kada dođete na lađu. Li teste u ala zuhuri, kada učimo dovu za put, je li tako? Da učimo dovu za put nakon što sjednemo na jahalicu, izvisimo se iznad jahalice. Bilo da je to tako životinje, ili da je neko drugo prevozno sredstvo. I zato uzvišeni Allah kaže Ar-Rahmanu ala l'arši steva. Milostivi koji se iznad arša izvisio. Došao je čovjek imamu Maliku i pitao ga o istibavu. Pa imam Malik rekao, kaže el istiva gajru međhur. Kaže, istiva nije nepoznat. To je poznato u arapskom jeziku. Šta to znači? Wal kejfu gajru ma'akul. A kaže, kakvoća toga nije logički pojmljiva. Jer mi kako ne znamo stvoritelja Azzawajal, tako ne znamo ni njegova svojstva u stvarnosti. Znamo da ima svojstvo znanja. Jel u redu? Međutim, zna li neko Allahovo znanje? Obuhvata ga pa da ga zna? Pa pripisujemo stvoritelju Tebarek Teala nešto, iako ne znali stvarnost toga, jer ne može obuhvatiti rob svojim znanjem svoga gospodara, već uzvišeni Allah sve obuhvata svojim znanjem. Potom mu kaže, a vjerovati u to je obaveza da se uzvišen Allah izvisio, a kaže, raspitivati o tome je bidat. Da ti ispituješ kako se izvisio, na koji način, jedno da poistovjećuješ stvoritelja sa njegovim stvorenjima, izvisio se i završeno. Samo ovdje je došlo ilesema, nije Ar-Rahman ale larši steva. Thumme steva ilesema. Pa kada budemo govorili o ovome ajetu, govorit ćemo, znači, u suri Al-Araf. Znači, da sada ne požurujemo sa značenjem ajeta koji nije ovdje ciljan ovim, direktno, kao što je došlo u drugim surama na 7 mjesta u Kur'anu, pa ćemo govoriti o suri Al-Araf kad dođemo do toga i spominjat ćemo konsenzus selefa islamskih, znači učenjaka, u vezi s ovim pitanjem, koga, nažalost, danas mnogi smatraju da je to nebitno, da je to sporedno pitanje, da to razjedinjuje umet, Teuhid i ispravno vjerovanje ne mogu razjedinjavati. Mogu ga samo ujediniti. I zato je muslimanima, prije nego što traže teuhidul kelime, ujedinjavanje riječi muslimana, prije toga trebaju tražiti kelimetu teuhid. Riječi bez koje se ne mogu muslimani ujediniti i ne mogu se složiti. Drugi se mogu složiti na bilo čemu, a muslimani se ne mogu složiti nego na Allahovoj vjeri. To je ono samo što veže vjernike. U protivnom će biti kao Eus i Hazreč prije islama. Pa će se vratiti da ukopavaju svoju djecu. Pa će nam opet prigovarati, ali tako, po novinama, kako? Kako su naši preci kupavali djecu? Čitali. Ovo što je pisala članak. Članak kaže kako su Arapi, spominje kako su kupavali djecu. Pa živa bila prije što uhvatiš olovku u ruke. Ili tastaturu da nešto napišeš. Pročitaj nešto. Pročitaj nešto, imaj osnovne podatke o čemu želiš pisati. Nemoj smijavati samu sebe. Arapi su to činili prije islama, prije dolaska islama, pa je došao islam, pa je filtrirao to i prečistio, učinio najbolje generacije ljudi koji su izašli nakon toga. Pa ne možeš time prigovarati islamu. Prije će taj prigovor vjeti za tebe, nego za islam. Islam je došao i očistio ljudske duše, njihova tijela i njihova srca i učinio, znači, ljude koji su bili skloni
svemu i sa čemu učinio ih uzornim, znači, jeli, vjernicima koji će ostati da se spominju po dobro do sudnjega dana. Dobro, iz ovoga ajeta ovdje što smo govorili, ili što smo o tome govorimo, možemo zaključiti da je zemlja stvorena prije nebesa. وَلَّذِي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ Stvorio me sve što je na zemlji, potom se je ka nebesima izvisio i kao sedam nebesa je uredio. Pa bi bilo da je zemlja stvorena šta? Prije nebesa. Tako bi bilo, znači shodno ovdje ajetu. Uzvišeni Allah azza džel kaže أَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءِ بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا Kaže, jeste li vi teži za stvaranje ili nebo? On ga je sazdao. On ga je sazdao. Potom kaže, وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا A poslije toga je zemlju poravnao. Pa bi ovako bilo da je šta? Stvorena su nebesa, prije čega? Prije zemlje. Prije zemlje. Entume šeddu halkan emis sema. Nebo. Bena stvorio, uzvišen je ovaj sazdao. Potom je zemlju poravnao. Pa nam se sad javlja jedna nejasnoća, šta je prvo stvoreno, nebesa ili zemlje? Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal-ard wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur. Neka je slavljen onaj koji je stvorio nebesa i zemlju. Na početku sure Al-An'am, tako. Znači, iz jednog sajta može zaključiti jedno, iz drugog sajta može zaključiti drugo. Ovdje će najvjerovatnije biti ispravno mišljenje Katade radijallahu ta'ala anhu, Katade radi Amir Sedusije, koji kaže da je uzvišeni Allah stvorio prvo nebesku maglinu. Potom je stvorio zemlju. Potom se ka nebu usmjerio i uredio ga, potom je zemlju poravnao. Pa bi bilo ipak stvaranje zemlje prije čega? Prije stvaranja nebesa u globalu. Znači, prvo je bila maglina nebeska, a potom su bila šta? Potom je bila zemlja. Pa je potom su nebesa sazdana, a nakon toga je zemlja šta? Poravna. Pa bi bilo to znači u nekakvim etapama. Tako kaže Imam Katade. Ovo nije od važnosti u smislu da se to gleda nekakvi propisi, osim da čovjek vjeruje u nešto, jel tako što je spomenuto, ništa drugo. Da vjeruje znači ono što je spomenuto, a nemamo znači sada mi propisa posebnih koji bi gradili znači na ovom pitanju. Jeli, ali ako dođe nešto da je spomenuto, onda to ulazi u poglavlja kajda, da čovjek vjeruje da je nešto stvoreno prije nečega. Jeli, s tog razloga ne smeta spomenuti to pitanje. I dužno sam je da spominjamo, jer sve što je uzvišen Allah spomenuo u svojoj knjizi. Imam je sudije zabilježio debu Malika od debu Saliha, a on od Ibnu Abbasa, da je Ibnu Mesaud rekao da su neki ashabi poslanikovi, sallallahu alejhi ve selleme, govorili u vezi s ovim ajetom o kome govorimo, da je uzvišen Allah da je njegov arš prijesto bio na vodi. Prije nego što je bilo šta stvorio. Potom je iz vode izveo dim koga je nazvao nebesa. Potom se voda osušila i ostala je onda nakon toga zemlja. Potom je od nje napravio sedam zemalja.
Međutim, ovaj rivajet koji se pripisuje ashabima, ima me sudi često prenosi od Ebu Malika, a on od Ebu Saliha, od Ibn Abbasa, rivajete koji liče više Israilijatima. Znači, nemamo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ništa u vezi s ovim vjerodostojno. Nego se radi o Israilijatima, znači koji se navode, pa ne možemo kategorički tvrditi da su oni znači ispravni. Kao što imaju predanja da je uzvišeni Allah učinio zemlju na kitu, na jednoj velikoj ribi. A kit je na vodi, a voda je na kamenu jednom glatkom. A to je na leđima, onda je kamen na leđima meleka. I opisi, znači, koji dolaze, imaju tome hadisi, šejh Albani ocjenjuje lažnim svojim slabim serijama hadisa. Znači, ništa nije o tome potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, pa kada se pomjeri kit, onda biva potres na zemlji, sliče o tome. Priče koje su najprije došle od Benu Israila, iz Israilijata uzeti. A nije to potvrđeno, znači, od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Potom je uzvišeni Allah krasio dunjaločko nebo sjajnim zvijezdama koje vidimo. I to je jedna od tri uloge zvijezda koje imaju, do čega ćemo inšallah doći kada budemo govoriti o toj tematici. A kada je završio sa stvaranjem stvorenja, potom se, onda se stvoritelj razvoja uzvišio na zadaš. Spominje Kjab al-Ahbar da je Iblis jedne prilike otišao do kita, dospio do kita. I govorio mu, kaže, znaš ti ko je na tvojim leđima sve? Ti samo da se malo pomiriš, sve to ode. Pokušao ga, jel, stimulisati da on to uradi. Pa je uzvišeni Allah poslao, tako se kaže u riječima Kjab al-Ahbara, poslao malu jednu životinjicu koja je ušla u njegov nos. Pa nije mogao to trpiti. Pa je molio gospodara da izađe. Pa je izišla ta životinjica i stala ispred njega i stojala. Kaže, ako pomisli slučajno da bi šta, da bi se pomjerio, da će mu ponovo ući, znači, u njegovu nozdru. Slično tome. To su sve riječi, rivajet je sam po sebi ukazuje na svoju slabost. I nemamo potrebe nikakve za onim što se prenosi, međutim, to se spominje u knjigama tefsira. I zato je bitno da se, koliko u hadijskim zbirkama, da se posveti pažnja, da se toliko posveti ništa manje od toga knjigama tefsira i knjigama fika. Jer često ima, znači, spomenuti predaja rivajeta od Israilijata i od lažnih hadisa neispravnih, koje, znači, treba ocijeniti, koje treba filtrirati i na koje treba ukazati. Dobro. Sve što je stvoreno u osnovi je od vode. Zabilježi imam Ibn Mađe i Ibn Hibban al-Busti u svojim sahihima od Ebu Horejre kaže da je rekao, o Allahov poslaniče, ja vidim, kaže, da si ti lijepog raspoloženja i da si veseo. Kaže, de me obavijesti, kaže, o svemu. Pa mu je rekao poslanik, ali sada me, kulu šein hulika mima, kaže, sve je stvoreno od vode. Kaže, reci mi nešto, Allah poslanik, šta, ako budem činio ući u džennet, kaže mu poslanik, ali sada me, hrani druge hranom i širi selam i klanjaj dok ljudi spavaju, ući ćeš u džennet na miru. Ovaj hadis je dajiv. Hadis kao hadis nije da je sve stvoreno od vode, ne ispravljeno. Međutim, imamo ajet gdje uzvišeni Allah kaže
u suri Al-Anbija وَخَلَقْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ i mi smo sve živo od vode stvorili. Međutim, ajet ne može pojačati slab hadis. Ako imamo jedan hadis koji je slab i drugi poput njega, uz uvjete koje su postavili islamski učenjaci, taj hadis može proći. Može se smatrati da je, da dobije prolaznu ocjenu, da se prihvati. Međutim, ako imamo hadis slab i ajet koji ga podupire, ne možemo kazati da je šta. Znači, hadis slab može podupriti drugi hadis slab, a ajet koji je mutevatir, u što nikakve sumnje nema, ne može. Međutim, šta možemo uraditi? Kad dođe ovako slab hadis i dođe ajet koji ga šta? Podržava. Možemo kazati, hadis ima ispravno značenje. Ima ispravno značenje. Je li isto kazati ima ispravno značenje i kazati rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem? To nije isto. Nije isto. Mi možemo kazati ima ispravno značenje. Nešto ima ispravno značenje. Međutim, ne može se pripisati poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I mi ne pripisujemo Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sve što nauka otkriva. Kaže neko, jest hadis je daif, ali ga je nauka ga potvrđuje. Nema nauka što da potvrđuje. Ti možeš samo kazati značenje hadisa ili smisao hadisa je ispravan. A ne možeš kazati rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i time što je hadis bio slab i došlo naučno otkriće, on ga je digao na veći stepen i taj hadis dobija prolaznu ocjenu. Ne dobio. Iako je došlo u hadisu, je tako, došlo u vjerodostojnom hadisu, ovaj, hranite drugi hranom i nazivajte selam i klanjajte do tu i klanjajte, učite u džennet. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovorio kada? Čim kazao? Kad je došao u Medinu. Prvo što je kazao kad je ušao u Medinu je to. Kad je Abdullah ibn Selam vidio, kaže, znao sam na njegovo lice, nije lice lažova. Čuo sam ga da kaže tako i tako i tako. Pa je, znači, time poslao. Međutim, ovaj hadis u ovom kontekstu da je sve stvoreno od vode, da je hadis. Ali je ajet, znači, jasan u tom, šta u tom smislu. Imamo i verzi, imamo i hadis, jer dostaje da je prvo što Allah stvorio da je olovka. U stvari, hadis se navodi ovaj, da je prvo što uzvišan stvorio da je olovka, da piše sve što će biti. Ovaj hadis u ovome kontekstu, kako ga je autor ovdje spomenuo, ja ga spominjem vam Sujuti. Međutim, Imam Sujuti nije musnid, nije taj koji bilježi, pa je ispravno, znači, ovoga hadisa upitna. Nije, znači, ono što smo kazali, nije hadis vjerodostojan. Iako se ulema razilazi, šta je prije stvoreno? Je li stvorena olovka ili je stvoren arš? Ovdje, što spomenuo rivajetu Ibn Abasa je ovako. A doćemo do toga, znači šta je prvo stvoreno i po pitanju stvaranja kalema i olovke. Fesavah, one seba seba. Pa je kao sedam nebesa uredio. U Kur'anu je jasno spomenuto da ima sedam nebesa. Ali nije jasno tom jasnoćom, istom nije spomenuto da ima sedam zemalja. Ne spominje se nigdje sedam zemalja, nego se spominje sedam nebesa i kaže se وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنْ a od zemalja isto toliko. E sad, šta je isto toliko? Isto tako. Je li isto toliko po broju? Ili isto toliko da ima slojevi, da imaju nekakvi posebni koji se broje zemljom? Ili šta je? To je znači predmet razilaženja među islamskim učenjacima. Pa imaju znači različita mišljenja islamski pravnici. Pozivaju se na hadisu kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ko nekome zakine dio njegove zemlje, bit će mu na sudnjem danu
natovareno na njegov vrat od sedam zemalja po jednom tumačenju, a po drugom da će biti satiran u sedmu zemlju. To su dva tumačenja, znači hadisa koja je spominjena Imam al-Hatabi i drugi. Šta znači riječ poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, tuvikahu ila seba ardin. Biće ili satiran u sedmu zemlju, ili će biti mu natovareno na vrat. To bilo ovo ili ono, znači, zločin je uzimali nepravedno, kaže se, za pedelj tuđe zemlje. A koliko ljudi, jel tako, radi preoravanje međa, što je poznato kod poljoprivrednika, svake mu godine nabaci s ovim traktorom, imaju oni široki plugovi, jel tako, nabaci mu po par brazda i on nakon toga ostane šta? Samo jedan put vidiš komši, ja ti došao na kahu. Pa komši, otkud ti ovdje prije 10 godina i nisi bio ovdje? Kaže Boga mi komšu, tako je to. Moje se povećava, tvoje se smanjuje. Znači, uvijek ide, tako, međe bivaju sve bliže komši, a to što radi, možda je ponekad uzeo od komšije 30, 40, tamo to koliko mu treba za džehennem. Toliko je uzeo i nikada to koristiti neće. I ogradu je postavio, ono nikada ne ide blizu ograde, nema da mu je ograda bila unutra još pola metra, ili 20 ili 30 cm, ništa mu izmijelo ne bi. Isto bi ostalo. I zbog tako jedne banalnosti, nebitne stvari, taman bilo u Sarajevu, ti si izgubio svoj ahiret. Pa je ovdje poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, znači, kazao da onaj ko to bude činio, da će biti kažen na ahiretu na takav način. Imam Nesai bilježi Ebu Sejd al-Hudrija da je Musa alejhi selam rekao: gospodaru moj, reci mi nešto što ću govoriti i čime ću te dobiti. Pa kaže, reci Musa, reci la ilaha illallah. Kaže, gospodaru, to svi tvoji robovi govori. Hoće nešto posebno, Musa alejhi selam. Pa mu je rekao uzvišeni Allah, kaže, o Musa, kada bi, kaže, sedam nebesa i svi koji žive u tim nebesima i sedam zemalja bili, kaže, na jednom tasu vage, a na drugom tasu vage la ilaha illallah, la ilaha illallah prevagnulo. La ilaha illallah bi prevagnulo. Pa jesu nebesa i zemlja velike, međutim, nisu beznačajne su u odnosu na la ilaha illallah. Jer uzvišeni Allah nije stvorio nebesa i zemlju, ni zbog čega drugog nego da se uspostavi na ovoj zemlji la ilaha illallah, a da se i na nebesima isto tako veliča, da ga veličaju oni koji, čije veličanje njega nije upitno. A to su, da tako, meleki. Međutim, ovaj hadis u Musa, sa Musaom, ali i sram koji spominje, da izvod. I spominje Imam Tirmizi, bileži da je Ebu Hurejre rekao, dok je poslanik, sa osam sjedio sa ashabima jednog dana, vidjeli su oblak. Pa je upitao, znate li šta je ovo? Kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. To je bio običaj ashaba, kad je nešto poslanik, sa osam upita, nisu žurili sa pričanjem i sa govorom, nego kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Pa je rekao poslanik, ovo je Anan. Prvo je rekao Sehab, pa kaže, ovo je Anan. A Anan je isto od imena oblaka. Kaže, to je napajalica koju, kaže, Allah dostavlja ljudima koji mu nisu zahvalni, koji ga ne dove. Tako da bude dokaz protiv njih. Potom je rekao, znate li, kaže, šta je iznad vas? Kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kažu, iznad vas je Ar-Raqija. Ar-Raqija je ime neba. I svako nebo ima to ime. Kaže, iznad njega je čuvani plafon koji, znači, ne može pasti. Ne može, znači, doprijeti do nas. Potom je rekao, kaže, a znadete li koliko je između njih? Kažu, ne znamo, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže, 500 godina. Je između
nebesa. Kaže, znate li šta je iznad toga? Kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže, iznad toga je, iznad svakog neba do drugog neba je 500 godina rastojanja. Potom je spomenuo 7 nebesa, potom je upitao, znate li šta je iznad toga? Kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže, prijesto milostivog, a između zadnjeg neba i prijestola je isto toliko 500 godina. A znate li kaže šta je ispod vas? Kažu, ne znamo, kaže, zemlja je ispod vas, a ispod nje druga i između njih je 500 godina. I tako je spomenuo 7 zemalja, kaže, kada bi neko od vas pustio konopac, on bi taj bi konopac došao do uzvišenog Allaha. Potom je pručio huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin. To huwa bi kulli shay'in alim. On je prvi i posljednji, je zahir i batin. Al-zahir je ovdje je opisan stvoritelj, al-zahir je opisan zbog njegove uzvišenosti, visine. Uluva. A batin je opisan tim imenom zato što zna bevatinu ešja. Zna sve što je skriveno. Zna što je skriveni od svake tajne. Wa indahu mafatihu al-gajbi la ja'lemuha illa hu. Wa ja'lemu ma fil barri wal bahr wa ma teskutu mi warakatin illa ja'lemuha. Znači zna što je na kopnu i na moru i ni jedan list u gori ne padne, a da on ne zna niti ima u zemlji zrno ni svježe ni suho, da uzvišeni Allah znači za njega ne zna. Dobro. Imam Tirmizi kaže, neka ulema je protefsirila ovo da bi taj konopac pao na Allahovo znanje i njegovu vlast, a ne bi na njega te barake ota. Naravno, ovi hadis je ovako čudni. Hadis je daj. Pa je pokušao ga autor ga pomiriti i neki učenjaci sa drugim predajama koje govore, nema ga potrebe pomirivati. On je daif i treba ga odbaciti. Zato što ovu verziju hadisa prenosi Hasan al-Basri od Ebu Hureyre. A Hasan al-Basri nije doživio Ebu Hureyru. Pa je hadis šta? Prekinut lanac prenoslaca ima hadis. Prekinut lanac prenoslaca. Mursel hadis prijašnji učenjaci iz prvih generacija su za prekinut lanac prenoslaca govorili Mursel. Ali kasniji stručnjaci hadijski koji su došli prave razliku između Mursela i onoga što je prekinut lanac prenoslaca. Jer često Ibn Abi Hatim al-Razi kaže to je Mursel hadis. A u stvari on prekinut lanac prenoslaca, nije Mursel. Jer Mursel je ono što tabin prenosi od koga? Od poslanika, pa nije spomenuo šta? Ne. Nije sam. Da je to tako, onda bi sve jedan Mursel hadis bio sahih. Kaže, Sa'id ibn Musayyib, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, izostavi Ebu Hurejru. I mi znamo da izostavi Ebu Hurejru. Je li to sahih hadis? Je li nije? Pa jest. Je li Ebu Hurejru upitan kod nas? Upitan kod nas? Nije. Neko od tabina izostavi ashaba. I mi znamo da je toga ashaba izostavio, hadis je sahih. Nego se treba kazati, mursel hadis je kada tabin izostavi vezu posrednika između sebe i poslanika. A to je razlika velika. Jer tabin ponekad može prenositi od drugog tabina, drugi od trećeg, treći od četvrtog. Imate hadisa gdje 7 tabina prenose jedan od drugog pod poslanika. Pa kad prvi tabin ostavi, ne spomene dalje, nego kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Koliko je izostavio ravija? U ovom slučaju. 6 i još ashaba. A ja sad nije upitan. Ovi 6 tabina, tabini nisu ko ashabi, nisu svi povjerljivi. Pa tabin se može prihvatiti, hadisa može se tako odbaciti.
Pa zato se treba kažiti, mursel hadis je kada kaže, kada prenosi tabin od poslanika za osam. Kaže, znači ostavio sahabama, nije. Ako je ostavio sahaba, hadis je sahih. Pa ovaj hadis mursel, jer Hasan el Basri nije doživio, nije slušao od Ebu Hurejre. Kao hadis koga bilježi Ibn Nesai, u kome poslanik sa osam kaže da će doći vrijeme kada čovjek koji ako ne bude radio kamatom, da će ga dotići bar prašina kamate. To je hadis je dajiv. Jer ga prenosi Hasan el Basri od Ebu Hurejre. Pa je lanas prenosilaca šta? Prekinut. Ali je značenje šta? Ispravno. Značenje je ispravno. Ali ne možemo kazati, kaže poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam u hadisu koji je daif, ali je to potvrdilo, je tako, potvrđuju to društva, da je hadis. Ne mogu društva pojačati hadis. Hadis pojačava hadiska nauka i rivajeti koji su došli, ono su odome što se islamski učenci govorili. Tako. Protivno, u to niko ne sunja, tako, odi tamo u bilo koju banku, pa vidi koliko se ljudi učlani dnevno, ne da ga zapatne, ne da ga ovaj samo malo upraši kamata, nego ga zatrpa. On umire. Znam čovjeka u Holandiji kupio kuću. U kuću kada uđete, ja vjerujem, bilo koji ovaj stan iz ove ovdje zgrade, možda je lepši unutra od ovih starih zgrada, neko što je njegova kuća. Njih petero radi. On, žena i troje djece. I ne mogu kamatu vratiti. Petero. I ne mogu kamatu vratiti. To nije prašena kamata. To je igman pokrio kamatu. Međutim, hadis je kao hadis šta? Daj. Hadis je znači daj. Pa i ovaj rivajet ovdje što se spominje, da bi nešto došlo do uzvišenog Allaha, ako bi se spustilo, to je neispravno. Uzvišeni Allah je na svakom mjestu svojim bićem i svojim, oprostite, Allah je na svakom mjestu svojim znanjem i svojim, znači, svojom moći, svojim vidom, svojim sluhom, definitivno. Nema ništa da ne zna. Ali svojim bićem nije na svakom mjestu. Tako da kada bi kazao da je uzvišen Allah ispod nešto, da ima iznad njega, pa kada se spusti, ne. Riba je daif. Tako da je ovaj u našoj akidi, u našem vjerovanju, nema ništa nejasno, nema ništa što umanjuje vrijednost stvoritelja za ođel ili ga poistovjećuje sa njegovim stvorenjima, to je nemoguće. Pa je, međutim, hadis se zabilježi vam Tirmizi, rahimahullahu ta'ala, i kaže da je hadis garib. Da je hadis garib, znači u ovom kontekstu, ili da je daje. Došlo je od Ibn Abbasa, u rivajetu koga prenosi Ebu Buhar, da je Ibn Abbas rekao da je Allah u ajetu, kaže u svevišnji, da je Allah stvorio sedam nebesa i isto toliko zemalja, kaže, imate isto sedam zemalja, na svakoj zemlji ima poslanik kao vaš poslanik, i Adem kao vaš Adem, i Nuh kao vaš Nuh. Tako je Isa, tako Ibrahim. To je Ibn Abbas rekao. I ovaj lanac prenosilaca je kao lanac ispravan. Ali je izniman. Šaz. Jer ponekad lanac može biti vjerodostojan, ali je predaja čudna i od udara. I da to niko drugi, pa znači mi bi imali sedam poslanika, sedam Rasulullaha sallallahu ala Rasulillah, imali bi sedam, a znači sve zemlje da se isto dešava, znači na neki način zbivanja, da se isto. Nije to ovaj potvrđeno ničim od poslanika sallallahu ala Rasulillah, pa predaja ponekad može biti, imam al-Behir koji kaže da je lanac ispravan, međutim predaja može biti šta? Da je čudna i da je neispravna. Ali tome sude, braću, vrhunski hadijski ekspert. Kada je lanac prenosilaca ispravan, i kazati da je predaja neispravna pored toga, to rade samo, znači, ona vrhunska elita. To ne mogu raditi čak ni ljudi koji se bave hadisom, obično ne. To je posao za... Jer tu nema mahane koju ti primijetiš. Jer to je jednostavno nešto što je došao je čovjek, Ebu Hatim Ar-Razi. Kaže mu, kakav je ovo hadis? Pročitaj mu hadis. Pročitaj mu hadis. Kaže mu munker. To je, kaže, ništa mu predano. Kaže, kako ti znaš da je ništa? Kaže, ne znam, to je ništa. Idi, kaže, pitaj
Ebu Zura Razija. Pitanje je o tom. Pa je otišao, pitao ga u istom rivajtu. Kaj taj rivajtu gleda, kaže, batel. Pa se vrati, kaže, vrati mi se onda nakon toga. Kad se vratio, jesi ga pitao, kaže, jesam, šta ti je rekao, kaže, batel. Dobro, kaže, ovaj. A munker i batel je koji je bio, kod kasnijih učenjaka postoji razlika jedna između ta dva izraza i te dvije ocjene, ali je kod učenjaka iz prvih generacija to bilo isto. Pa dobro, kaže, kako znaš? Kaže, ne znam, kaže, to je nešto, kaže, što jednostavno, kaže, dođeš, kaže, trgovci, doneseš mu dva dinara, jedan falsifikat, drugi original, i on pogleda, kaže, ovaj valja, ovaj ne valja. E tako ti on radi. To je znači za njim. I najzadovo nije hadis. Ovo se reči Ibn Abbas. Postoji da je tu Ibn Abbas čuo šta od Kitabija, pa da je prenao. Postoji ta mogućnost. Da je prenešeno nešto u tom smislu. Tako da to nije hadis. I tada je rekao Imam el-Bejheqi, a on je jedan od ovih o kojima pričamo upravo te skupine koja ima pravo da tako govori. Rahimahullahu ta'ala, on je odbacio znači ovo predanje. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْنَ عَلِيمُ A on je taj koji je sveznajući, tabaraka wa ta'ala. Sveznajući je kada su u pitanju njegova stvorenja i ono što je stvorio. A uzvišen je Allah šta? Sve stvorio. خَالِكُ كُلِّ شَيْنَ Stvorac svega. Pa znači uzvišen je Allah zna sve što se dešava i nije mu od toga ništa znači skriveno. Enzelehu li ilmihi wal melaiketu jeshedun, objavljuje ga svojim znanjem. I kaže stvoritelj, fa'alemu ennema unzile bi ilmi Allah, i znajte da je objavljen Allahovim znanjem. I kaže, fele neku sanne alejhim bi ilm, i kaže, pa ćemo im sigurno kazivati po znanju našem. Oma tahminu min unza, wala tadao, illa bi ilmihi. I nijedna žena neće zatrudnjeti, neće zanijeti i neće roditi, a da to uzvišeni Allah ne zna. Jeste, to je znači svojstvo Allahovog znanja. I govorit ćemo o svojstvu znanja i o drugim nekim svojstvima u 185. ajetu sura Bekara. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Kad dođemo do toga, ako nas Allah poživi, inshallah ta'ala, govorit ćemo o tome. To bi bilo nešto o ovom ajetu. Allahu ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam, ima pitanja vezane za ovo, jer mi u toga budemo.